Eksplozija koja je odjeknula prošle zime odnela je 4 života. Stradali su sugrađani poznati po odgovornosti i požrtvovanju. Porodice potpukovnika Miroslava Perišića, kapetana Darka Kostića, pirotehničara Željka Nikolića i Dejana Kovačevića doživele su nenadoknadiv gubitak, kao i Medna, koja svoje kolege pamti po profesionalizmu. U prošlogodišnjoj nesreći lakše i teže povrede zadobilo je 30 zaposlenih, kao i nekoliko kragujevačkih vatrogasaca. Eksplozija velikih razmera ostavila je nepristupačan teren na kome su danima i nedeljama pripadnici vojne policije, stručnjaci MUP-a za ovakve akcidente, radili uviđaj sa mnogo opreza. Saslušani su svedoci, očevici, članovi oštećene strane, porodice stradalih i povređenih radnika. Zbog složenosti postupka, uviđaj i istražne radnje, samim tim ni krivične prijave nisu mogle ranije biti pokrenute, smatra viši javni tužilac Dejan Veljković. Vojna policija podnela je ovom tužilaštvu krivičnu prijavu dana 30. januara ove godine, i to protiv 5 osumnjičenih lica, od kojih je jedno vojno lice, vojni starešina, zbog postojanja osnova sumnje da je kao odgovorno lice upravno tehničko-remontnom zavodu izvršio krivično delo nepreduzimanje mera za obezbeđenje vojne jedinice iz člana 410 stav 5 u vezi stava 1 krivičnog zakonika, kao i protiv 4 vojna službenika, civilna lica na službi u Vojsci Srbije u tehničko-remontnom zavodu, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, teško delo protiv opšte sigurnosti. Osnovi sumnje da su prijavljena lica izvršila navedeno krivično delo proizilazi iz do sada prikupljenih dokaza, kao i nalaza i mišljenja sudskih veštaka za uzroke požara, eksplozija i havarija. Osumnjičeni će biti saslušani, a oštećeni i svedoci bit će ispitani, kažu u Višem javnom tužilaštvu, i dodaju da će odluka o daljem toku krivičnog postupka biti doneta nakon što se izvedu sve predviđene dokazne radnje. Radi se o veoma složenom i kompleksnom predmetu. Obzirom da se radi o eksploziji koje je nastalo u takvom jednom objektu, u takvoj jednoj ustanovi. Mi nismo završili, znači, prikupljenje dokaza, odnosno još nismo prikupili dovoljno dokaza da bismo odlučili po krivičnoj prijavi. Upravo je u toku, znači, taj postupak preduzimanje dokaznih radnji i saslušanje svih aktera ovog nemilog događaja. Za nadležne pravosudne organe predmet je složen, osetljiv i kompleksan, međutim kragujevačka javnost već godinu dana iščekuje bilo kakva saznanja o daljem toku postupka. Nije sporno kako je do požara došlo, međutim što se tiče odgovornosti svakog pojedinca koji je prijavljen za ovaj nemili događaj i same eksplozije koja se desila, mi znači idemo dalje, utvrđujemo, moramo da utvrdimo individualnu krivicu, odnosno odgovornost svakog pojedinca. Kakve su posljedice eksplozije ostale u tehničko-remontnom zavodu posle godinu dana i da li je saniran i bezbedan ovaj vojni objekat danas, znaćemo narednih dana, jer nas je rukovodstvo zavoda zbog procedura u vojnim preduzećima uputilo na Ministarstvo odbrane Republike Srbije, čiji stav očekujemo.